Tradicionalne rekreativne igre opštine Žitište održane su po 16. put u Banatskom Karađorđevu, gde se okupilo 11 mesnih zajednica ove opštine, koje su svoje snage okušale i odmerile u velikom broju sportskih disciplina. Čast mi je i zadovoljstvo da u svoje lično ime i u ime Saveta mesne zajednice pozdravim sve prisutne, pozdravim organizaciju i zahvalim se Sportskom savezu što nam je i ove godine priredilo jednu ovako dobro organizovanu manifestaciju. Želeo bih vam ugodan dan, da se lepo zabavite, družite i nek najbolji pobedi, mada to sad nije ni bitno. Proglašavam igre otvorene. Hvala. 334 takmičara rekreativca okušalo se u 11 disciplina. Moji utisci su da je ovo dobra manifestacija i treba da se družimo i da izađemo iz što više učesnika da bude i to. Vi ste jedna od aktivnijih članica i jedan od boljih takmičara, koliko sam ja čuo. Pa ne mogu da kažem da sam aktivnija, svi smo mi aktivni, ali eto tako, desi se, neko mora da pobedi, pa tako se potrefi da ja sam osvojila najviše bodova. Šta očekujete od današnjeg takmičenja? Pa učešće je tu, pa vidjet ćemo. Svi se takmičimo, pa sreća malo, malo, koncentracija i tako. Pa na prvo mesto očekujemo jedno lepo druženje, lep jedan provod, ipak je to iz svih naših mesne zajednica. I šta bi drugo očekivali? Pa i pobedu. Jeste se pripremale? Ovog puta nismo, jer smo imale malo nekih obaveza, nismo. Inače, šta radi udruženje žena? Pa žene se bave vezom, mešanjem kolača, takmičenjem, druženjem. Kod takmičara se video sportski duh, ali takođe i drugarska i prijateljska atmosfera, što je ovom sportskom dešavanju davalo jednu posebnu notu. Imamo 5 prijavljenih ekipa, to je Karađorđevo, Čestere, Srpski Tebe, Torak i Žitište. Kako je stanje za sada? Pa sada spremamo se za početak turnira i vidit ćemo šta će biti. Jeste se vi dobro pripremili? Jesmo, vežbali smo ovih dana. Kako su vaši rezultati do sada? A do sada smo uvijek osvajali medalja. Šta očekujete na ovom takmičenju? Bar srebro. Udruženje žena iz Srpskog ITB uzelo je učešće na ovom takmičenju. Kate Niković sa nama, u čemu se sve danas takmičite? Pa u čemu? Vredne ruke, žene sve da pokažu šta mogu i šta umeju. Osim naše tradicije, čime se bavimo. Prvo je pikadu. Imamo mešovitu grupu, imamo čistu žensku, dve ženske grupe. Takmičimo se u nadačenju konopca, takmičimo se u gađanju iz vazdušne puške, takmičimo se u kuglanju i takmičimo se u bacanju kamena s ramena. Ja mislim da sigurno pobjeda negde ne može da izostane. Bez daljeg, bez daljeg, bez medalja ne idemo iz Karađorđeva. Šta mislite inače o ovim igrama? Veoma smo zadovoljni, odazivamo se svaki godine od kako je Rio počeo, drago nam je. Išto je ovde, baš u Karađorđevu, uvek smo dobro došle i tako da smo sretne, jednostavno što i žene se bave sportom. Veliku podršku Rio igrama dala je opština Žitište uz sufinansiranje Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Takođe, podršku je dala i osnovna škola Nikola Tesla i mesna zajednica iz Banatskog Karađorđeva, kao i Sportski savez opštine Žitište. Kao i sve aktivnosti koje organizuje Sportski savez i ova aktivnost kada je u pitanju rekreativni sport, organizovano je pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Žitište koja korača sa nama zajedno svih ovih godina, ali ono što moram svakako da istaknem jeste pomoć Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu koji su ove godine uložili značajna sredstva u adaptaciju ovih terena koju imate priliku da vidite i naravno pomogli samo organizaciju ovih rekreativnih igara. Da li su se sve mesne zajednice odazvale? Pa nažalost ove godine imamo 11 mesnih zajednica koje su odazvale na rekreativne igre. Ove godine ne učestvuje mesna zajednica Banatsko-Višnjićevo. Da li je problem mali broj žitelja u toj mesnoj zajednici ili već slabija zainteresovanost za sport, to ne znam. I za kraj nam kažete, ali iskreno, za koga navijate? Ja navijam za rekreativce opštine Žitište. Na kraju sportskog dana sveukupni bilans izgledao je ovako. Prvo mesto pripalo je mesnoj zajednici Banatsko Karađorđevo, drugo novom ITB-ju, a treće mesto ekipi iz Banatskog Dvora.